Atlas banka proslavlja deceniju od osnivanja i u krizi 2012. godine obećavaju da će nastaviti da pod povoljnim uslovima da daju kredite kako perspektivnim firmama, tako i pojedincima, zaposlenima i penzionerima. Atlas banka je, obilježavajući prvu deceniju uspješnog poslovanja, najavila sličan scenariju i za narednu. Strogom politikom završila je u plusu prethodnu godinu obilježenu krizom, ali nije prestala da kreditira klijente, na što će i ove godine moći da računaju i firme i građani. Uvijek smo sa zadovoljstvom podržavali sve dobre projekte kad su u pitanju firme, pogotovo kad je to u pitanju proizvodnja, izvoz, turizam i tako dalje, neke stvari koje su osnova razvoja Crne Gore. A zaposleni pojedinci i penzioneri? Apsolutno, kao i do sada i tu to ne treba apsolutno sumnjati, bez obzira na opšte okolnosti, na krizu i na sve ostalo. U rukovodstvu kažu da je za uspjeh na relaciji sa klijentima presudno zajedništvo koje vlada među više od 200 zaposlenih koji rade u centrali i 22 poslovne jedinice. Upravo je tajna u tome što su kolege iz cijele Crne Gore, što su kolege iz naših predstavništava na Kipru i u Beogradu i što su naše kolege iz banke u Moskvi, dakle što smo svi tu zajedno. Dakle, upravo je to neki recept zajedništva i uspjeha Atlas banke, taj jedinstveni nastup i na tržištu i prema klijentima i generalno taj pristup prema poslu i prema svemu onome što radim. Atlas banka je, kaže Đurđić, jedina crnogorska banka koja je vjerovala u međunarodni uspjeh. Jedina je u zemlji i regionu koja ima međunarodni kreditni rejting i to rastući. U prošloj godini, i pored toga što je razvoj privrednih aktivnosti u Crnoj Gori bio suzdržan, Atlas banka je ostvarila rast uglavnom svih pokazatelja poslovanja.